Prilikom posete Zrenjaninu, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je da država u saradnji sa pokrajinom i lokalnom samoupravom u Zrenjaninu veoma brzo kreće u veliki poduhvat izgradnji brzih puteva. Zrenjanin-Novi Sad u dužini od 50 km i Zrenjanin-Beograd u dužini od 56 km. U naseljenom mestu Jankov most otvorena je renovirana ambulanta u koju je uloženo oko 2,2 miliona dinara. Meštani će moći da dobijaju zdravstvenu zaštitu utorkom i četvrtkom. Otvaranju renovirane ambulante prisustvovali su direktor Doma zdravlja dr. Boško Vrebalov, Miodrag Subić, pomoćnik gradonačelnika Zrenjanina Simo Salapura i predstavnici mesne zajednice Jankov most. Izložba akvarela Janka Laca biće otvorena u biblioteci mesne zajednice Veljko Vlahović sutra u 19:00. Izložba se priređuje povodom 70 godina života i 25 godina umetničkog rada Janka Laca. Otvoreno prvenstvo Srbije u plivanju koje je održano u Beogradu okupilo je 550 takmičara iz regiona. Ekipa Proletera nastupila sa 20 takmičara koji su osvojili 12 medalja. Najbolji na prvenstvu bio je Nikola Aćin koji je u svojoj prvoj seniorskoj sezoni osvojio 2 zlatne i 2 srebrne medalje. Vreme sutra oblačno uz moguću kišu, najviša dnevna temperatura 15 stepeni.